Košarkaški klub Cibona, jedan od najtrofejnijih hrvatskih sportskih klubova, često je tijekom svoje povijesti mijenjao ime. Nekada se zvao Sloboda, pa Zagreb, Vihor, Polet i Lokomotiva. Godine 1975. dobili su novog sponzora. Prehrambeni koncern zagrebačkih poduzeća Kraš, Frank, Badel i Voće, pa su postali Cibona. Tada je počelo razdoblje njihovih najvećih domaćih i međunarodnih uspjeha. Godine 1982. osvojili su prvenstvo i kup tadašnje države, a u finalu kupa pobjednika kupova u Briselu na 16. ožujka 1982. pobjedili i moćni madridski Real 96-95. Tri godine poslije, u velikom finalu održanom u Ateni u travnju 1985. Cibona je pobijedila Real u kupu prvaka. Bila su to zlatna vremena zagrebačke košarke. Počeci ove igre u Zagrebu sežu u prvu polovicu 20. stoljeća. Najprije se u tisku moglo čitati o igri vrlo raširenoj u Engleskoj i Francuskoj, koja se igra po zavodima i školama, a postupno osvaja i ostale zemlje. Igra se na igralištu manjih dimenzija, golovi su dvije košare iz mrežice otvorene gore, a zatvorene dolje, na stupovima visokim 3 metra. Zgoditak je postignut kada se lopta ubaci u mrežu. Potkraj 1932. počeli su se održavati i prvi košarkaški treninzi. Utakmice su se igrale u dvorani prve muške realne gimnazije na današnjem Rooseveltovom trgu, a prvi košarkaši bili su John Oliver Ames, Milan Kobali, Božidar Stefanini, Zdenko Tončić, Franjo Birtić i Marijan Maržan. Godine 1937. iz Italije su se u Zagreb doselila braća Ivan Drago i Stanko Arapović. Pri radničkom sportskom društvu Martinovka osnovali su košarkašku sekciju i na Martinovki uredili košarkaško igralište. Nakon Drugog svjetskog rata košarka se počela igrati i na Tuškancu. Bio je to prvi dom košarkaša Cibone. Ondje su ostali sve do Univerzijade 1987. kada je izgrađen novi sportsko-poslovni kompleks između Tratinske ulice i Savske ceste. Trodjelni sklop, koji se sastoji od visokog tornja, sportske dvorane te poslovnih i klubskih prostorija, osmislili su arhitekti Marijan Hržić, Ivan Piteša i Berislav Šerbetić, a smješten je na prostranom trgu koji nosi ime proslavljenog i prerano preminulog košarkaša Cibone Dražena Petrovića. Sabor.
ono što mislim, više nema nikakvih dilema, Cibona je po drugi puta evropski prvak, tu više nikakvih dvojbi nema, Ušić, 90-77, posljednja minuta je prekrasna akcija, Dražen Petrović i Svjetićani, posljednje sekunde, 3, 2, 1 i neka bude Čivili su ovaj zadnji koš, 94-82, evo što se zbiva u dvorani Krajnev stadiona u Budimpešti. Miho Nakić sa velikim peharom želi pokazati da je kup zaista naš. Ja se uvijek malo naježim kad se sjetim tog povratka iz Budimpešte, naročito jer je on bio u prisnijem kontaktu s ljudima jer smo išli autobusom, a iz Atene smo se vraćali s avionom, tako da je po putu recimo su se dešavali događaji koji su nešto najljepše što čovjek kao sportaš može doživjeti. Mislim da je to prekrasno i da bi zapravo bilo lijepo kad bi se i današnjim tim nekim klincima koji namjeravaju igrati košarku ili vole ovaj klub, kad im se pokazalo kako je klub živio u to vrijeme, kako je Zagreb živio u to vrijeme i kako su se zapravo klub i taj grad uzajamno volili.